Haški tužilac Serž Bramerc posetiće Beograd 2. i 3. novembra, izjavio je šef akcionog tima za saradnju sa Haškim tribunalom Rasim Ljajić, najavljujući i skore posete parlamentarne delegacije Belgije i američkog ambasadora za ratne zločine. Govoreći o najavljenoj poseti Maksima Verhagena, šefa holandske diplomatije, Ljajić je odgovorio da s te strane ne treba imati velike očekivanja jer je najsigurniji put potraga za Mladićem. Ne oslanjamo se na Holandiju i promenu njenog stava, naglašava Ljajić. Predsjednik Srbije Boris Tadić razgovaraće u Budimpešti sa šefom Mađarske, Laslom Šoljomom i premijerom Gordonom Bajnajijem. Tokom dvodnevne zvanične posete Tadić će održati sastanak sa predsjednikom Mađarskog parlamenta, učestvovati na sednici Mađarsko-Srpskog poslovnog saveta i razgovarati sa predstavnicima Srpske zajednice. Novoimenovani ambasador Crne Gore u Srbiji Igor Jovović stupa na dužnost ove sedmice. Prema pisanju medija, Jovović bi trebalo da se useli u crnogorsku ambasadu na Dedinju najkasnije do srede. Pre nešto više od godinu dana crnogorski ambasador u Beogradu Anka Vojvodić proglašena je za personu non grata kada je zvanična Podgorica priznala nezavisnost samoproglašene države Kosovo. Crnogorski planinar Andrej Tomović poginuo je, a ambasador Poljske u Crnoj Gori Jaroslav Lindenberg i još jedna osoba su povređeni tokom planinarenja ka vrhu Ostrvica kod Kolašina, kada ih je udario grom. Tomović i dvoje povređenih bili su u grupi od 11 planinara koja je pokušala da se popne na vrh Ostrvica na oko 2000 metara nadmorske visine. Tomović je poginuo na licu mesta, a povređeni ambasador je sa prelomom nadlaktice, povredom pete i opekotinama smešten u klinički centar Crne Gore. Vrhovni sud Srbije nastavlja javni deo sednice na kojoj će razmatrati žalbe na presude okrivljenima za pripadnost Zemunskom klanu, niz ubistava, otmice i terorističke akte. Sednica će biti nastavljena izveštavanjem o žalbama, pošto je sudija izvestilac Dragan Jocić referisao o prvostepenoj presudi specijalnog suda napisanoj na 1002 strane. Nakon toga sudu će se obratiti optuženi i njihovi branioci. Američka državna sekretarka Hillary Clinton boravi u Moskvi gde će razgovarati sa ruskim predsjednikom Dmitrijem Medvedevim i šefom diplomatije Sergijom Lavrovim. Ključna tema razgovora biće perspektive novog sporazuma o strateškom ofanzivnom naoružanju. Biće razmotreni i planovi američke administracije o stvaranju novog sistema protivraketne odbrane. Ruski premijer Vladimir Putin boravi u Pekingu na proslavi 60 godina uspostavljanja diplomatskih odnosa Rusije i Kine. Putin će sa kineskim zvaničnicima razgovarati o produbljivanju energetske saradnje, pitanjima regionalne bezbednosti i načinima borbe protiv finansijske krize. Više desetina hiljada ljudi učestvovali u šetnji za prava homoseksualaca u centru Vašingtona. Manifestacija je održana pod sloganom Jednaka prava u svim američkim državama. Pred Belom kućom i američkim kongresom okupili su se hiljade gej i lezbijskih aktivista i porodica sa decom ističući zastave duginih boja i parole "Nećemo čekati da dobijemo jednaka prava". Učesnici marša su u oči skupa rekli da su ohrabreni govorom predsjednika Baracka Obame na zasjedanju te organizacije pre dva dana. Obama se tada založio za ukidanje zabrane služenja u vojsci deklarisanim homoseksualcima. U Srbiji do kraja dana pretežno oblačno i hladnije, a najviša dnevna temperatura bit će do 22 stepena. I u Beogradu će biti pretežno oblačno i hladnije, tokom većeg dela dana bit će suvo, a krajem dana očekuje se novo oblačenje sa kišom i osetnim padom temperature. U Sonyjevom predstavništvu u Londonu emitovana je dugo najavljivana poslednja pesma koju je snimio Michael Jackson. Numera se zove This Is It. Pesma na disku doneta je u koferu uz policijsku pratnju. Pesma To je to naći će se na duplom CD-u koji će uskoro biti objavljen, a sadržat će najveće Jacksonove hitove, veliki broj fotografija i njegovu biografiju.